Bijelo polje i Subotica imaju određenih sličnosti, a zajednička interesovanja su regulisana sporazumom o posebnim odnosima koji je potpisan 2012. godine. Ekonomska i kulturna saradnja već postoje, a današnja poseta imala je za cilj širenje njenih okvira i razmenu iskustava. Smatram jako bitnim da Subotica ima dobre kontakte sa lokalnim samoupravama iz okolnih zemalja, da imamo barem po jednu lokalnu samoupravu sa kojima imamo odlične kontakte, sa kojima možemo razmeniti iskustva, mišljenja i na neki način unaprediti i svoj rad i svoje rezultate rada. Svi mi imamo jedan od drugih dosta da učimo, bez obzira koja je lokalna samouprava, gde se nalazi, koliko je razvijena, jer svako ima svoje prednosti i svoje mane i u tom smislu ta saradnja sa Bijelim poljem mislim da ima za Suboticu jednu perspektivu. Posebno nam je interesantno Bijelo polje, pošto je faktički on centar severnog regiona Republike Crne Gore, isto tako Bijelo polje je multinacionalna zajednica, u tom smislu ima mnogo sličnosti koji nas povezuju. Uz dogovore sa vašim lokalnim vlastima, koje su, mogu reći, daleko odmakle u odnosu na mnoge lokalne vlasti iz regiona, i taj posao eliminisanja biznis barijera, stimulansa za privrednike, rade na najbolji mogući način. Mi smo kao rezultat tih iskustava prije 6 meseci proglasili 4 biznis zone u Bijelom polju, pripravljamo se da proglasimo i prvu slobodnu zonu i u tom pravcu su iskustva iz Subotice za nas neprocenjiva. Također smo kroz proces evropskih integracija u kojima je Crna Gora za jedan korak, mogu reći, ispred vaše države, primijenili određene standarde i ušli određene procese koji vama tek slijede. Iz tog ugla smo imali šta i da prezentiramo i ponudimo vašem gradonačelniku i vašoj lokalnoj upravi, i to su tačke na kojima sada možemo raditi nesmetano, da sve ne ostane samo u domenu teorije i demagoškog potpisivanja protokola o saradnji između lokalnih uprava. Crna Gora je jedan od značajnih partnera u privrednoj saradnji sa našim regionom. U poslednjih 5 godina postoji kontinuitet u prometu koji se kreće između 30 i 33 miliona dolara. Uglavnom se radi o klasičnoj trgovini sa suficitom na strani našeg regiona. Nije bilo nekih ozbiljnih investicija među nama, nego trgovina različitih roba, roba široke potrošnje, prehrambene industrije, drvne industrije s jedne i s druge strane. Istina je da je manji mnogo uvoz iz Crne Gore, ali sa ovim regionom to je tako, jer znate da imamo i suficite sa Evropskom unijom i sa Rusijom, tako da iz tog dijela pregleda robe i potreba znamo da taj odnos može da bude viši, i posebno ono što možemo da uradimo, to je jedna zajednička priča kad je u pitanju turizam, gdje možemo, pošto to nije daleko u odnosu na turiste koje dolaze iz Japana ili iz Kanade, da napravimo jednu zajedničku priču. Ono što je tamo interesantno kad je u pitanju rijeka, kad je u pitanju planina, a ono ovamo kad je u pitanju ravnica.